U blizini kontakt linije u Donbasu primećeni su militanti radikalne organizacije Desni sektor, izjavio je portparol nacionalne milicije samoproglašene Luganske narodne republike Jakov Osadči. Stiglo je i 13 nacionalnih i stranih medija, uključujući Radio Slobodu iz SAD, francuski France Press i britanski Reuters. Prema njegovim rečima, meštani su rekli da su dve grupe militanata prisutne u području stanice Luganske u zoni nadležnosti 80. brigade ukrajinskih oružanih snaga. Kako je rekao portparol, prva grupa planira da organizuje provokaciju u blizini linije razgraničenja, a druga grupa je postavila pokretni kontrolni punkt u području stanice Luganske radi pregleda vozila i dokumenata lokalnog stanovništva. Primećeni su pokušaji vrbovanja potencijalnih doušnika, dodao je portparol Narodne milicije. Inače, ekstremistička grupa Desni sektor zabranjena je u Rusiji od januara 2015. Istovremeno on je rekao da su vlasti samoproglašene Luganske narodne republike primetili dolazak 13 zapadnih medija u Donbas, uključujući američke i evropske. U zoni operacije Združenih snaga su 21. marta stigli predstavnici 13 nacionalnih i stranih medija, uključujući Radio Slobodu iz SAD, francuski France Press i britanski Reuters, sa ciljem da opravdaju agresivne akcije Kijeva u očima stranih tutora, rekao je Osadči. Prema njegovom mišljenju, Kijev s pomoću uključivanja stranih medija želi da dovede u zabludu svetsku zajednicu i rukovodstvo Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju OEBS i da ih ubedi u potpunu privrženost Kijeva kursu mirnog rešavanja sukoba u Donbasu, kao i da Narodne republike namerno pogoršavaju situaciju. On je nešto ranije izjavio da ukrajinska vojska odbija da izvršava naređenja svojih komandira koja se tiču izvođenja provokacija. Od prošlog meseca situacija u Donbasu je sve napetija. Izvršen je pokušaj ubistva komandanta bataljona Narodne milicije Donjecke Narodne republike. Ukrajinske snage granatirale su naselje Gorlovku i predgrađe Donjecka, a borbe su se pojačale. Samoproglašene republike smatraju da se Kijev priprema za veliku ofanzivu, dovlačeći nove snage na kontakt liniju. Ukrajinska prestonica delimično potvrđuje ove informacije. Vrhovni komandant oružanih snaga Ukrajine Ruslan Homčak izjavio je 22. februara da vojska vežba scenario juriša u gradskim sredinama. Podsjetimo, Moskva je jasno poručila da neće ostaviti Donbas na cedilu i da neće dozvoliti pogrom ruskog stanovništva u Lugansku i Donjecku.